Odbornici Skupštine opštine Tutin usvojili su prijedlog odluke o utvrđivanju naziva i promjene naziva ulica, kao i odluku o organizaciji i funkcionisanju jedinica civilne zaštite na području ove opštine. Većinom glasova prisutnih odbornika usvojena je i odluka o izradi plana detaljne regulacije Orlujak, odluka o lokalnom ombudsmanu, kao i planovi rada ustanova i javnih preduzeća na teritoriji opštine Tutin. Sjednica lokalnog parlamenta Tutina bila je 21. po redu, a pred odbornicima su bile 22 tačke dnevnog reda. Državno vijeće tužilaca raspisalo je konkurs za izbor jednog zamjenika javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Novom Pazaru, prenosi Radio 100+. Konkurs je objavljen u Službenom glasniku Republike Srbije 25. aprila i otvoren je 15 dana. Na čelu Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru je Milena Mrvić, a njeni zamjenici su Edis Arifović, Hazbi Alibašić, Radislav Filimonović i Adnan Bačićanin, koji je na tu funkciju upućen iz osnovnog tužilaštva u ovom gradu. Delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća predstavila je Programskom savjetu javne medijske ustanove Radio Televizije Srbije prijedlog za formiranje redakcije na bosanskom jeziku. Predsjednik vijeća Esad Džuđo rekao je, ukazujući na brojne zakonske osnove, da je ova redakcija potrebna u cilju djelotvornijeg ostvarenja prava Bošnjaka. On je predložio da redakcija priprema dvije emisije, informativnu nedeljnog i kolažnog formata mjesečno. Prema posljednjem popisu stanovništva iz 2011. godine u Srbiji živi 145,3 hiljade Bošnjaka ili 2%, a bosanski jezik govori oko 135.000 ili 1,8% građana. Na putu Prokuplje-Kuršumlija u ataru sela Barovo oko 7 časova jutros došlo je do direktnog sudara autobusa i kamiona, konstatovana je smrt 4 osobe. Nastradali su vozač autobusa Niš Ekspres SM, vozač kamiona ZK i dva putnika iz autobusa. Nesreća se dogodila kada su se sudarili autobusi i kamion sa prikolicom koji ima registarske oznake Tutina. Autobus se kretao iz pravca Kuršumlije ka Prokuplju, prešao je na suprotnu stranu kolovoza i udario u kamion. Zbog ovog nesrećnog slučaja, u kojem je život izgubio naš građanin, otkazano je održavanje tradicionalnog prvomajskog turnira u Ribariću. Nadležni savjetuju oprez zbog pojačanog saobraćaja, naročito na autoputevima i Ibarskoj magistrali u toku prvomajskih praznika. Statistika upozorava da je u prethodnih 5 godina u vrijeme uskršnje i prvomajskih praznika na putevima poginulo 39 ljudi. Najugroženija su djeca, posebno ukoliko nisu adekvatno vezana. Naročito zabrinjava to što tek svaki drugi vozač prevozi djecu na zakonom propisan način. Dječije auto sjedište mora biti pravilno postavljeno odgovarajuće veličine, a dijete u njemu mora biti vezano. Tek polovina vozača pridržava se ovih pravila. U saobraćajnim nesrećama u protekloj godini poginulo je 4, a povređeno oko 750 djece. Da bi promijenila ovakvu statistiku, država je pooštrila kaznenu politiku. Za one koji ne prevoze djecu na propisan način, zapriječene su kazne od 10 do 120 hiljada dinara. Komandant vatrogasno-spasilačke brigade u Beogradu Miloš Majstorović apelovao je danas na građane koji se odluče da praznik rada 1. maj proslave u nekim od izletišta u Srbiji, da prilikom pripreme hrane i paljenja vatre na otvorenom budu oprezni i poštuju zakon o zaštiti od požara. Ako naši sugrađani ipak imaju potrebu da lože vatru na otvorenom prostoru, to onda mora biti u posebno obeleženim i obezbeđenim prostorijama. Potrebno je donijeti i vodu sa kojom se može ugasiti eventualni početni požar, kao i gorenje na mjestu gdje je loženo, istakao je Majstorović. Prvog radnog dana nakon praznika poljoprivrednici će moći da konkurišu za kredite za koje država plaća dio kamate. Tako, umjesto komercijalnih kredita na koje je kamata od 5 do 8%, zajam mogu dobiti uz 3% kamate. Za žene nosioce gazdinstava i mlađe od 40 godina kamata je 1%. Mladim poljoprivrednicima koji bi da kupe zemljište od sredine juna na raspolaganju će biti i povoljni državni krediti, najavljuju u Ministarstvu poljoprivrede. Zakon o zdravstvenoj zaštiti koji je nedavno usvojen dozvoljava davanje nenovčanih poklona medicinskom osoblju. Pokloni čija pojedinačna vrijednost ne prelazi 5% prosječne plate, a ukupna prosječnu neto platu, neće se smatrati korupcijom. Zdravlje možda nema cijenu, ali ga zato ima poklon koji lekari mogu dobiti u znak zahvalnosti. On ne smije biti skuplji od 2726 dinara, a ako ih ima više, njihova ukupna vrijednost ne smije prijeći 54.521 dinar. Nejasno je međutim na koji vremenski period se to odnosi. Pokloni koji bi bili dati prije pružanja usluge nisu dozvoljeni. Medicinsko osoblje dužno je da etičkom odboru prijavi svaki poklon dobijen u znak zahvalnosti za koji nije sigurno da li smije da prihvati. Zaštitnici prava osiguranika sele se iz domova zdravlja i bolnica u filijale Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Sam način ostvarivanja zaštite prava i zdravstvenog osiguranja se ne mijenja, jedino što će u buduće osiguranici pomoć tražiti na drugoj adresi. To je posljedica prestanka važenja pravilnika o načinu i postupku zaštite prava osiguranika iz 2013. godine, a koji je suspendovan početkom primjene novog zakona o zdravstvenom osiguranju.
Fudbaleri Tutina su u 23. kolu Srpske lige Zapad pobjedili ekipu Drina iz Ljubovije rezultatom 3-0. Golove su postigli Grkajac, Đokić i Đakovac. Sutra 1. maja u 24. kolu Tutin gostuje u Valjevo ekipi Budućnost Krušik, a na tabeli su drugi posle Smedereva, a treće plasirana je ekipa Sloge iz Požege. Prema izgledima vremena za naredni 7 dana, sutra 1. maja oblačno, ujutro i prije podne mjestimično sa kišom na visokim planinama sa sustežicom i snijegom. Poslije podne prestanak padavina i djelimično razvjedravanje. Do subote je promjenljivo oblačno ponegdje sa kišom ili kratkotranim pljuskovima sa grmljavinom i temperaturom oko prosječnih vrijednosti. U nedjelju i početkom naredne sedmice pretežno oblačno i svježije mjestimično sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i lokalno obilnim padavinama.